Nosilac projekta AgriEko koji se bavi preduzetništvom u poljoprivredi je Univerzitet iz Stare Zagore iz Bugarske, a partneri osim ZIP centra iz Pirota su i univerziteti iz Turske, Kazahstana, Bugarske i Grčke, kao i Centar za istraživanje i analizu iz Sofije. Cilj projekta je podizanje svesti studenata o značaju preduzetništva. U realizaciju projekta uključeno je 40 studenata. Projekat je imao za cilj da sagleda kako i na koji način se izučava preduzetništvo u poljoprivredi tokom studija i na osnovu analize koja je napravljena za svaku zemlju, a potom i komparativne analize, je u stvari sagledana realna situacija i utvrđeno je da je studentima neophodno dodatno znanje iz ove oblasti. Profesori sa fakulteta su napravili intenzivni kurs preduzetništva u poljoprivredi koji obuhvata i temu inovacije u ovoj oblasti. U sklopu projekta do sada su organizovana dva treninga. Prvi put je bio online zbog situacije sa pandemijom, dok je drugi trening bio održan septembra mjeseca ove godine u Turskoj, u gradu Čanakale, i treći trening se planira za maj ove godine. Pored toga što su studentice ovih fakulteta uspeli da na veoma zanimljiv i praktičan način steknu neka dodatna znanja iz ovih oblasti, ovi treninzi su vrlo značajni za studente jer oni njima pružaju mogućnosti da putuju i da upoznaju svoje vršnjake iz drugih zemalja, tako da je to neka dodatna vrednost svim ovim treninzima. Svi materijali sa treninga dostupni su na e-platformi. Petrovićeva ističe da je u ovom projektu značajnu podršku za izradu studije dala i Poljoprivredna savjetodavna stručna služba iz Pirota. Projekat traje do avgusta ove godine. ZIP centar u narednom periodu radit će i na definisanju programa i rada za ovu godinu. U ZIP centru očekuju da će biti nastavljene obuke na radnom mestu i ove godine u okviru projekta Znanjem do posla.